Srpska srednjovjekovna kultura. Kultura i umjetnost Srba u srednjem vijeku imale su pretežno vjersko obilježje. Književnost je bila namijenjena crkvenim potrebama. Knjige su se umnožavale prepisivanjem. Manastiri Hilandar, Studenica i Resava imali su čuvene škole prepisivanja. Krajem 15. vijeka počelo je štampanje knjiga. Najčešće su se pisala žitja. Među njima najpoznatija su žitje Svetog Simeona, žitje Svetog Save i žitja kraljeva i arhiepiskopa srpskih. Osim žitija, u značajna djela srednjovjekovne književnosti ubrajamo i ljetopis popa Dukljanina, pohvalu knezu Lazaru i slovo Ljubve. Najznačajnija djela srpskog srednjovjekovnog prava su Dušanov zakonik, Krmčija Svetog Save i zakon o rudnicima despota Stefana Lazarevića. U srpskoj srednjovjekovnoj arhitekturi izdvajaju se tri stila gradnje. Raški, kojim su građeni manastiri Sopoćani, Žiča, Đurđevi stupovi, Studenica, Dečani i drugi. Vizantijski stil, kojim su građeni Gračanica, Bogorodica Ljeviška, Sveti Arhangeli kod Prizrena, i Moravski stil, kojim su građeni Lazarica, Ravanica, Ljubostinja, Kalinić i Resava. U likovnoj umjetnosti velike domete dostiglo je fresko slikarstvo. Čuvene su freske Loza Nemanjića u Dečanima i u Pećkoj patrijaršiji, Bijeli anđeo u Mileševi i Uspenje Bogorodice u Sopoćanima.